Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. 18-godišnji Š i iz Nove Pazove uhapšen je u Smederevu zbog sumnje da je sa svojim vršnjakom iz Novog Sada izvršio dva krivična dela teška krađa u pokušaju. Oni se sumnjiče da su noć između 29. i 30. aprila došli do placa saobraćajne policije u Smederevu na kojem se nalaze privremeno oduzeta vozila i pokušali da ukradu automobile marki Porsche i Mercedes, u čemu su ih sprečili policijski službenici. Osumnjičeni su zadržani 48 sati, a potom uz krivičnu prijavu privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Smederevu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio danas žaljenje što je njegova ideja o konačnom uspostavljanju kompromisne granice između Srba i Albanaca propala, jer je naš narod mislio drugačije, a to će nas, uverenje, skupo koštati za 2 do 3 decenije. Najavio je da će 8. maja imati susret sa Mateom Salvinijem, da će 10. maja biti vojna parada u Nišu i da će posle toga Srbima sa Kosova i Metohije preneti ishod samita u Berlinu i svih razgovora po pitanju Kosova i Metohije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao radove na izgradnji mosta preko Save i Kolubare na deonici autoputa E763 od Surčina do Obrenovca na koridoru 11. Sa ponosom mogu da kažem da spajamo dve obale Save od danas pa narednih 7 dana, rekao je Vučić. On je rekao i da će 15., 16. ili 17. maja za saobraćaj biti otvorena Gradelička klisura. Također najavio je da će istočni krak koridora 11 prema Bugarskoj biti otvoren za 3 meseca. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević primio danas delegaciju Odbora za ruralni razvoj i zaštitu potrošača parlamenta Nemačke savezne pokrajine Baden-Württemberg, koji je predvodio predsednik odbora Martin Hahn. Dobri ekonomski odnosi Republike Srbije i Savezne Republike Nemačke, kako je rekao Milićević, preslikali su se i na kvalitetne odnose između Vojvodine i Baden-Württemberga. Hahn je istakao da su ravnomerni regionalni razvoj i razvoj poljoprivrede od izuzetnog značaja za stabilnost regiona naših zemalja, te da je produbljivanje svih oblasti saradnje, kako je na kraju naglasio, apsolutno neophodno i da predstavlja obostranu obavezu na putu ka daljem ujedinjenju Evrope. Tokom poslednje nedelje aprila u Sremu su se dogodile 3 saobraćajne nezgode u kojima je život izgubilo 6 lica. Saobraćajna policija najavljuje rigoroznije kontrole vozača i danonoćne radarske kontrole brzine kretanja vozila. Samo u Staroj Pazovi u 2 saobraćajne nezgode poginuli su biciklista, vozač i suvozač u vozilu. Broj saobraćajnih nezgoda i poginulih smanjen je u prva 4 meseca ove godine u odnosu na lane, a manji je broj teško i lako povređenih. U Staroj Pazovi slika drugačija. Tokom 2018. godine 3 poginulih, a u prva 4 meseca ove godine 4. U policijskoj upravi Sremska Mitrovica ističu da je čovek najčešći uzrok teških nezgoda. U prva 4 meseca ove godine sankcionisano je 15.000 saobraćajnih prekršaja, u poslednjih 7 dana u aprilu napisano je 150 kazni alkoholisanim vozačima u Sremu, od kojih je zadržano čak 25. Posle nekoliko dana odmora, đaci osnovnih i srednjih škola autonomne pokrajine Vojvodine su se ponovo našli u đačkim klupama. Sledeći odmor ih očekuje početkom letnjeg rasposta. Deca 8. razreda se raspuštaju 31. maja, dok učenicima od 1. do 7. razreda raspust počinje 17. juna, a završava se 31. avgusta. 7. festival nauke učenika osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava održat će se sutra u prostorijama Novopazovačke škole s početkom u 9 časova. Festival se održava pod nazivom Veliki za male, a učenici viših razreda demonstrirat će eksperimente iz fizike, hemije, biologije i informatike. 4. Banovački dečiji dan održat će se u nedelju 5. maja u Školskoj ulici u Novim Banovcima. Organizacija udruženja građana Eko Ban uz podršku turističke organizacije Stara Pazova i Staropazovačkog centra za kulturu, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova i mesne zajednice Novi Banovci. Manifestacija je zamišljena kao promocija zdravlja i sporta, prenošenja tradicionalnih vrednosti i običaja kod dece.
Međunarodna izložba pasa svih rasa Cacib održat će se sutra na rasadniku Brest u Staroj Pazovi sa početkom u 10 časova organizacije Staropazovačkog kinološkog društva pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Na takmičenju će svoje pse predstaviti preko 300 izlagača iz 24 zemlje. Organizatori ističu da psi koji ne poseduju potvrdu o vakcinaciji protiv besnila i potvrdu o zdravstvenom stanju za tekuću godinu neće biti pušteni u izložbeni prostor. Odbojkašice Železničara iz Lajkovca osvojile su titulu prvaka Srbije pošto su u petoj odlučujućoj utakmici finala play-offa savladale Jedinstvo i Staro Pazove sa 3-0 i ukupnim rezultatom 3-2 osvojile trofej. Ovo je dupla kruna za ekipu Železničara koja osvojila i ovogodišnji kup Srbije. Peti meč odigran je u Staroj Pazovi pred prepunom halom sportova i ovo je prvi put da je jedna ekipa uspela da preokrene u finalnoj seriji od 0-2 do 3-2 u pobedama. Prvi set gošće su ubedljivo rešile u svoju korist sa 25-13. Drugi set donio je veliku borbu poen za poen, domaće su vodile do samog finiša, ipak uz bolji blok i bolju odbranu gošće iz Lajkovca su i njega dobile sa 25-23. U trećem setu ponovo su domaće bolje ušle u set, vodile do sredine perioda, ali Železničar dolazi do 2 poena prednosti, a potom i do 3 meč lopte od kojih su iskoristile prvu za 25-21 i konačnih 3-0. Ovo je prva titula prvaka Srbije za neku ekipu van Beograda u poslednjih 14 sezona. Šampionski pehar ekipi Železničara iz Lajkovca dodelio je Zoran Gajić, predsednik Odbojkaškog saveza Srbije. Sutra prepodne pretežno sunčano, uveče i u toku noći stiže nam na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 7 do 13, a najviša oko 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.